Kao najznačajnija poruka Hanovog dolaska mogla bi se izdvojiti insistiranje na što skorijem formiranju vlasti, kako bi se dobilo mišljenje Evropske komisije. Međutim, o tome je najmanje govora bilo, ocjenjuju analitičari. Mislim da bi svi akteri trebali da poslušaju taj glas Evropske unije, da koliko je god moguće pojednostave proces formiranja izvršne vlasti, znamo da i u mnogim kantonima nam nisu formirane vlade, a ne da sad kalkulišu o svojim daljim političkim interesima i da onda taj proces dodatno otežu. Kao što i sam povjerenik Han danas najavio, negdje krajem travnja mjeseca zapravo mi možemo očekivati ono konačno mišljenje Evropske komisije glede ispunjavanja upitnika i kandidatskog statusa u Bosni i Hercegovini, a čini mi se da je danas najmanje upravo govoreno o tome. Pitanje kandidatskog statusa naše zemlje u ovoj godini ostalo je otvoreno i vjerovatno će da čeka novu Evropsku komisiju, smatra profesor Miloš Šolaja. Očekivalo se i da će tokom Hanove posjete parlamentarne stranke potpisati dokument o zajedničkom opredjeljenju da se radi na novoj agendi za socioekonomske reforme, međutim do toga nije došlo. On je želio da i dalje radi na tekstu, mada šta god da bude potpisano, vidimo da to u stvari sama sadržina teksta i nije u toj mjeri bitna. I ono što je bitno jeste da je pokazano jedno nezadovoljstvo Evropske komisije izgradnjom bloka termoelektrani u Tuzli. Šolaja dodaje da je očigledno da će na toj liniji između Evropske unije i Bosne i Hercegovine biti dosta problema. U slučaju izgradnje bloka 7 naša zemlja moraće Evropskoj uniji plaćati mnogo novca, a i evidentan je sve veći otpor Evropske unije ka kineskim investicijama, iako se nekoliko važnih čelnika država Unije nedavno sastalo sa kineskim predsjednikom.